Kako na mladima svijet ostaje, svaka njihova posjeta mjestima poput Memorijalnog centra Potočari u Srebrenici ide u prilog kulturi sjećanja na ono što su građani Bosne i Hercegovine preživljavali u ratu. Ja mislim da je ovo užasno što se desilo i jako me interesuje da još saznamo o ovom dešavanjima koje su ovdje desila 1995. godine. Svaki put kad uđem kod je prvi put. I porodica koja je ovdje pobijena i sva familija, ono, žalosno stvarno, i ovi događaje što čujemo za djecu, maloljetnike i ostalo, stvarno katastrofalno. Ovo da se nikom više ne ponovi. Učenicima osnovnih škola iz Tuzlanskog kantona smo danas imali priliku da objasnimo šta je genocid i objasnili smo to kao zločin koji je uperen protiv jedne grupe ljudi zbog nečega, zbog nekog svojstva te grupe ljudi koje ne može biti promijenjeno. Svojstva koje se zadoji s majčinim mlijekom, svojstva s kojim se čovjek rodi. Ovo je zapravo realizacija inicijative skupštinskih poslanika Smaje Mandžića Lile Vuković, koja je nekad prošle godine, činim se, usvojena Skupština Tuzlanskog kantona i ove godine kreće dakle implementacija, gdje smo evo odlučni da putem našeg ministarstva obrazovanja i osnovnih škola da sve deveti razrede učinimo obaveznim da dakle dođu u Potočare i da vide sve ovo što imamo priliku vidjeti u dolini Bijelih nišana. Ova posjeta se realizira u skladu sa godišnjim planom rada škola, te će sve škole sa područja Tuzlanskog kantona, učenici devetog razreda, posjetiti Memorijalni centar. Oni u devetom razredu u skladu sa nastavnim planom i programom uče dio historije koji je vezan za 90. godine, uključujući i genocid počinjen nad Bošnjacima na širem području Srebrenice. On će ovdje da vide materijalne dokaze o genocidu, da o tome uče na jedan praktičan način. Mladi su predvođeni premijerom i resornim kantonalnim ministrom zajednički odali počast žrtvama genocida pokopanim u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari.